Iz Državne izborne komisije saopštili da se nijesu stekli zakonski uslovi za proglašenje konačnih rezultata parlamentarnih izbora održanih 11. juna, jer još traju rokovi za izjavljivanje prigovora DIK-u i žalbi Ustavnom sudu. Nedjelja otvorenih vrata, ljudi prije svega, stop stigmatizacije, ojačaj prevenciju, počela je u Budvanskom domu zdravlja do 30. juna svakodnevno od 7 do 21 sat. Sve osobe koje koriste psihoaktivne supstance, njihovi roditelji, staratelji, rodbine i prijatelji koji imaju sumnju i nedoumicu za svoje najbliže, moći će da dobiju adekvatnu pomoć i podršku od stručnih lica. Sve spremno za sjutrašnje premijerno izvođenje baletske predstave Skenderbeg na Budvanskoj sceni između crkava u Starom gradu u završnici Jadranskog festivala igre, koprodukcijskog dijela turističke organizacije Budva i Bitev teatra, koja će svoj scenski život nastaviti širom regiona i Evrope. Vrijeme sjutra pretežno sunčano, tokom poslije podneva slab do umjeren razvoj oblačnosti, vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera, na jugoistoku pojačan sjevernih smjerova, najviša dnevna temperatura vazduha 34 stepena. Dobro večer, uvaženi gledaoci, pratite Polis. Državna izborna komisija saopštila je da se nisu stekli zakonski uslovi za proglašenje konačnih rezultata parlamentarnih izbora održanih 11. juna, jer još traju rokovi za izjavljivanje prigovora DIK-u i žalbi Ustavnom sudu. Oni su podsjetili da rok za objavljivanje konačnih rezultata izbora ističe noćas u ponoć. Od održavanja izbora 11. juna do danas komisija je primila ukupno 24 prigovora po kojima je ovaj organ postupao blagovremeno i u zakonskom roku od 24 sata. Na razloge kašnjenja u određenoj mjeri uticala je činjenica da su podnosioci prigovora izbornim komisijama, odnosno žalbi Ustavnom sudu, koristili posljednji rok za predaju istih, koristeći se svojim nespornim zakonskim pravom, rekli su iz Državne izborne komisije. Kako su naglasili, kašnjenje u utvrđivanju i objavljivanju konačnih rezultata izbora nije uslovljena greškom izborne administracije, budući da je Državna izborna komisija o svakom prigovoru odlučila u roku od 24 sata, već kako su saopštili usled neusklađenosti odredbi zakona o izboru odbornika i poslanika, koji se odnose na rok za utvrđivanje i objavljivanje rezultata izbora sa rokovima iz Zakona o upravnom postupku, koji se odnose na dostavljanje akata. Iz opštinskog tima za zaštitu i spašavanje je saopšteno da je predsjednik opštine Budva Milo Božović potpisao naredbu o preduzimanju preventivnih mjera zaštite od požara, odnosno o zabrani loženja vatre na otvorenom prostoru do 1. oktobra na teritoriji opštine Budva. U cilju preduzimanja preventivnih mjera zaštite od požara, spašavanja ljudi i imovine ugroženih požarom, opštinski organi, služba zaštite i spašavanja, privredna društva, ustanove i druga pravna lica, kao i građani, dužni su da odmah preduzmu mjere za otklanjanje opasnosti od požara i da stave na raspolaganje svoju opremu, prevozna, tehnička i druga sredstva za otklanjanje opasnosti od požara. Pravna i fizička lica koja svojim nesavjesnim radnjama izazovu pojave i širenje vatre kazniće se shodno odredbama Zakona o zaštiti i spašavanju odluke u komunalnom redu na teritoriji opštine Budva, navodi se između ostalog u dokumentu. A sa trajektom Ruka pravde stigao je i prvi milion, nedavno je saopštio Mladen Mikijelj, direktor preduzeća za upravljanje morskim dobrom Crne Gore. Prihodi koji sada već premašuju milion eura od velikog su značaja ne samo za primorski region, već i za cijelu Crnu Goru, jer novac ide u državnu kasu. Goran Pejović, predstavnik tehničkog sektora javnog preduzeća Morsko dobro, naglašava da je dobro to što je, zahvaljujući saglasnosti vlade, Ministarstvo odbrane preduzeću stupilo na korišćenje dva objekta sa svim tehničkim uslovima u Lepetanima, zahvaljujući čemu će u slučaju potrebe i potencijalnih kvarova moći brzo i efikasno da odreaguju. Pejović je, iznoseći podatak o prihodima trajektne linije Kamenari Lepetane, zaključno sa 25. junom, dodao da su oni veoma značajni za čitavu Crnu Goru. Zaključno sa jučerašnjim danom, evo da ću vam tačan podatak, da 1.087.509,30 eura. Vidite sami koji su to prihodi, koji će novac ići u državnu kasu. Veoma je značajan prihod, naravno da će sa time moći ne samo Boka i ovaj region primorski da ima korist, nego i čitava Crna Gora. Na sjednici vlade koja je održana 22. juna ove godine data je saglasnost da se dva objekta koja se nalaze u okviru bivše vojne lokacije Lepetani u Tivtu ustupe na privremeno korišćenje bez naknade javnom preduzeću za upravljanje morskim dobrom Crne Gore za potrebe smještaja službe zadužene za poslove trajekta na trajektnoj liniji Kamenari Lepetane.
Zahvaljujem prvo i osnovno vojsci Crne Gore i ministarstvu i vladi na ustupljenim prostorijama. Veoma su nam značajne, znači tu će biti smještena naša radionica i magacin koje će biti od velike pomoći jer je blizu samog pristaništa, tako da ćemo biti u stanju da veoma brzo reagujemo da se desi bilo koji kvar. Upitan da li morsko dobro raspolaže dovoljnim brojem radnika, Pejović ističe da broj trenutno angažovanih radnika na ovoj trajektnoj liniji u potpunosti zadovoljava potrebe flote i najavljuje nova zapošljavanja. Za sada, za ovu flotu koju posjedujemo, da, i u narednom periodu jedan izvjesan broj ljudi će biti primljen, ali nije to veliki broj, tako da većinom što se posada tiče je osposobljen. U toku je postupak nabavke preostalih brodova, rekao je Pejović odgovarajući na pitanje koji su planovi morskog dobra za naredni period i dodaje da se nada skorom završetku istih. Trenutno smo u postupku nabavke preostalih brodova, tako da ćemo taj posao završiti, ja se nadam, u sljedećem nekom kraćem periodu i osposobljavanje ljudstva u potpunosti, znači za sve brodove koji će i to je to suštini za ovo ljeto, da pružimo što bolji servis građanima i turistima koji su u Crnoj Gori. Motociklisti će tokom sezone plaćati trajektnu kartu 2,5 eura, a vozači putničkih automobila 5 eura. Morsko dobro besplatno će prevoziti vozila hitne medicinske pomoći, službena vozila uprave policije, vatrogasce i vojsku. Uvedena je mjesečna karta od 100 eura za građane koja podrazumijeva do 50 vožnji trajektom u jednom pravcu mjesečno, što znači da će korisnik te karte ako vozi putnički automobil jedan prelazak koštati 2 eura. Uz sve to, obezbjeđene su određene povoljnosti za građane Tivta i Herceg Novog, zaključuje Pejović. Budva nudi mnogo mogućnosti za zabavu i aktivnosti na otvorenom koje će zadovoljiti sve turiste, a idealna je destinacija za sve one koji žele da se opuste i uživaju u lijepom ambijentu. Ovogodišnji turisti oduševljeni su lokalnim stanovništvom koje je poznato po gostoprimstvu i prijateljskom odnosu i također ističu i da je turistička ponuda odlična. Ponuda Budve se iz godine u godinu širi, što privlači i veliki broj turista. Pored provjerenih atrakcija naše rivijere, kao što su prelijepe plaže, noćni život i mediteranska kuhinja, privlačni su i priroda u okolini, vodeni sportovi kao i gostoljubivo lokalno stanovništvo. Šetajući gradom sreli smo veliki broj turista i iskoristili priliku da ih pitamo šta im se najviše dopada kod nas. Grad je prelijep, ovo je moj prvi put ovdje i definitivno bih opet došao. Sve izgleda veoma lijepo, najviše mi se sviđa stari grad. Juče smo stigle, grad je zaista prelijep i sigurno ćemo opet doći. Oduševljena sam starim gradom i istorijom koju ima. Posjetili smo i ostale gradove na primorju, temperatura je također izuzetno prijatna za ovo doba godine. Prvi put sam u Budvi i definitivno ću doći opet. Plaže su izuzetno čiste. Oduševljen sam građevinama i istorijom koju nose. Ljudi su također izuzetno gostoljubivi, zabavni i stalno nasmijani. Jedino što mi se ne sviđa jeste što većina ljudi ne govori engleski jezik. Temperatura i vazduh su zaista sjajni. Ovo je pravi grad za odmor. Prvi put smo ovdje. Ljudi su ljubazni, a također ima i puno turista. Hrana nam se također jako sviđa. Tokom anketiranja turista zabilježili smo prisustvo gostiju iz regiona i više zemalja Evrope i svijeta. Anketirani turisti izrazili su zadovoljstvo turističkom ponudom našeg grada, a ostaje nada da će tako biti i u narednom periodu. Član Budvanskog omladinskog kluba i stipendista Flex programa Bogdan Kaluđerović održao je u organizaciji Kancelarije za prevenciju bolesti zavisnosti i mlade Sekretarijata za društvene djelatnosti opštine Budva radionicu pod naslovom Koliko je neverbalna komunikacija bitna. Voditelj radionice i član Budvanskog omladinskog kluba Bogdan Kaluđerović smatra da je neverbalna komunikacija veoma važna u svakodnevnom životu. Mnogo je veći dio samog razgovora nego što mi generalno smatramo, jer na kraju krajeva nije samo u pitanju šta kažemo, nego i kako to kažemo.
Moje najveće iskustvo sa učenjem o neverbalnoj komunikaciji je došlo kroz čas glume dok sam bio u Americi na razmjeni. Tamo smo baš se fokusirali dosta na to kako ta neverbalna komunikacija utiče i također sam tamo imao jedan čas vezano baš za javni govor i tu smo dosta radili tih nekih vježbica i učili smo o tome koliko različitih stilova postoje i kako oni utiču na publiku kad se priča i da nađemo neki svoj stil i mislim da je sam taj aspekt neverbalne komunikacije veoma interesantan i ima mnogo da se nauči. Dosta zavisi od konteksta. Primjer radi, ako smo u nekoj običnoj situaciji, ja sam okrenut prema vama, to je obično možda malo pristupačniji način razgovora, a ako se okrenem u drugom nekom pravcu, to je obično znak da sam malo ili nezainteresovan ili da negde žurim. Onda te prekrštene ruke mogu isto vrijeme da budu da sam malo stidljiv, ali nekad mogu da budu i znak nekog čvrstog stava, opet zavisi dosta od situacije do situacije i tu treba dosta procijeniti sam. Također jedna isto korisna stvar znati je da je često u razgovoru dobro imitirati to što osoba naspram vas radi, jer to je obično pokazatelj da ste nekako u skladu jedno sa drugim. Radionica u prostorijama omladinskog kluba realizovana je u saradnji sa Flexom, programom koji finansira ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Crnoj Gori. Neverbalna komunikacija ključna je za razumijevanje ljudskih aktivnosti i odnosa, napomenuje Kaluđerović, zaključujući da će u omladinskom klubu nastaviti da obrađuju zanimljive i korisne teme. Nedelja otvorenih vrata pod nazivom Ljudi prije svega, stop stigmatizaciji, ojačaj prevenciju počela je danas u Budvanskom domu zdravlja, a u okviru koje će do 30. juna svakodnevno od 7 do 21 sat sve osobe koje koriste psihoaktivne supstance, njihovi roditelji, staratelji, rodbine i prijatelji koji imaju sumnju i nedoumice za svoje najbliže, moći da dobiju adekvatnu stručnu pomoć i podršku i odgovore na postavljena pitanja od doktora Vaska Roganovića, specijaliste psihijatrije. Iz Doma zdravlja navode da je savjetovanje besplatno, anonimno i dobrovoljno, a da je cilj inicijative podizanje svijesti o štetnim posljedicama korištenja psihoaktivnih supstanci i da je preventivno djelovanje i jačanje svijesti ličnosti na prvom mjestu i poručuju da tvoje ne znači sve te da je otvoren za sve zainteresovane osobe bez obzira na starosnu dob ili prethodno iskustvo sa upotrebom droga. Bez obzira da li želite samo da se informišete, postavite pitanje ili razgovarate o svojim ličnim izazovima, naš tim će biti tu da vam pruži podršku i stručne savjete, zaključuje se u saopštenju. A na Vidovdan u srijedu 28. juna ove godine svetu arhijerejsku liturgiju u manastiru Podlastva u Grblju služit će njegovo preosveštenstvo episkop buenosaireski i južnocentralnoamerički i administrator mitropolije zagrebačko-ljubljanske Kirilo sa početkom u 9 sati. Nosilac titule najboljeg jazz pijaniste svijeta na električnom klaviru 2019. godini, kompozitor Vasil Hadžimanov, održao je solistički koncert na trgu između crkava u Starom gradu u sklopu Jadranskog festivala igre koji realizuje turistička organizacija opštine Budva. Nastup je, prema riječima Hadžimanova, bio poseban po novim eksperimentima sa prethodno snimljenim kanalima koji su se uklopili u sviranje, a na koje publika odlično reagovala. To novo što je bilo specijalno, to su zapravo numere sa mog solo albuma koji sam ja snimio dok je trajala ona agonija sa koronom. I pošto nismo mogli da se družimo ni sa kim, onda sam ja sam u studiju sedeo i praktično snimio ceo album od nekih ideja koje su bile nedovršene. Od ovog što ljudi eventualno znaju preko benda, to je Nocturnal Joy. Nisam stigao da ociram Ohride, jednako uvek Ohride ociram, ali kiša nas je malo ranije prekinula, mada je trajanje, kao što kažeš, bilo sasvim dovoljno. Svirao sam te kompozicije koje, kažem, sviram samo na solističkim koncertima. To su neke moje impresije, ideje, što od nekih ranijih pesama koje smo snimali, ali nisu nikad realizovane ili jednostavno nikad nisam ni svirao ni sa kim osim sa... tako da se tu nalaze te kompozicije. Našla se i jedna koju sam snimio sa Dušanom Jetovićem u Barceloni na našem duo albumu Olas de Angelo.
Sinoć je u organizaciji javne ustanove Muzeji i galerije Budve na trgu ispred spomen doma Stefan Mitrov Ljubiša u Starom gradu otvorena izložba kolaža La Vita e Bella, čija je autorka sugrađanka Milena Kolinović, dizajnerka mode i tekstila. Izložbu koja se može pogledati do 6. jula svečano je otvorio predsjednik Saveta za kulturu opštine Budva, docent dr. Predrag Zenović, a ljubiteljima likovne umjetnosti obratili su se i kustoskinja izložbe, istoričarka umjetnosti Vasilisa Gagović, kao i sama autorka. Predsjednik Savjeta za kulturu opštine Budva, docent dr. Predrag Zenović, otvarajući izložbu Život je lijep, Milena Kolinović kazao je da u Budvi postoje ljudi koji u okviru nezavisne kulturne scene stvaraju vrlo moćno i vrlo upečatljivo. U traganju Budve za Evropom i za tom Evropskom predstavnicom kulture, projektom o kojem se mnogo govori, uvijek se postavlja pitanje sa čime mi to kao grad i kao ljudi idemo zapravo. Ili Budva jedna velika spavonica ili je Budva jedna velika radionica. I u stvari Milena je dokaz da je Budva i to drugo. Da postoje ljudi koji u okviru nezavisne kulturne scene stvaraju vrlo moćno i vrlo upečatljivo. Posebno mi je drago što sam tu da vidim jedan vrlo moderan umjetnički izraz, iako to nije moja struka i moja profesija, toliko mi opšta kultura dopušta da primijetim da je kolaž kao jedna umjetnička forma legitimisana najmanje jedan vijek unazad od Braka i Picassa pa na ovamo. I Milena s njom vrlo vješto manipuliše, ukazujući na sve ljepote, ali i na ono pitanje koje nam se uvijek postavlja kada imamo pred sobom kolaž, odnosno ili u pitanju slika ili u pitanju skulptura. Ovom izložbom umjetnica nam donosi duh različitih destinacija, otvarajući vrata svijetu mode i upoznavajući nas sa drugim kulturama koje zajedno stavlja u prvi plan. Zapisala je u pratećem katalogu kustoskinje izložbe istoričarka umjetnosti Vasilisa Gagović, zaposlena u javnoj ustanovi Muzeji i galerije Budve. Na njenim dijelima dominiraju ženske figure opasane modnim kreacijama, koje umjetnica prikazuje koristeći klasičnu kolaž tehniku kao i modnu ilustraciju pomoću koje pruža efektniji prikaz modnih detalja naspram prostora u kojem se nalaze. Autorka domišljato i vješto koristi slojevitost koju pruža kolaž tehnika, upotrebljava razne materijale i elemente, primjenjuje akvarel, akril i olovku kao implementarne tehnike, te time ostvaruje svjetlo-tamne efekte i kreira određenu perspektivu koja daje dodatnu dubinu njenim posebno efektnim kolažima. Publici se obratila i autorka radova Milena Kolinović, dizajnerka mode i magistar komunikologije, koja je naglasila da je izložbu posvetila svojoj najvećoj ljubavi i vječnoj inspiraciji, kćerki Lari. Naziv izložbe La Vita e Bella je u stvari jedna od mojih najomiljenijih sentenci iz italijanskog jezika koji ja inače obožavam. A light motiv izložbe je upravo slika na kojoj smo Lara i ja, koju sam radila sa velikom ljubavlju i koja za mene ima jedan poseban emotivni značaj. Postavku izložbe potpisuje Đorđe Bato Boljević, dok je realizaciju podržala turistička organizacija opštine Budva. Za kraj Jadranskog festivala igre u utorak 27. juna budvanskoj publici će premijerno biti prikazana predstava Skenderbeg na sceni između crkava sa početkom u 21 sat. Balet Skenderbeg je koprodukcija turističke organizacije opštine Budva, Bitev Dance Company i O Cinema and Theater, a za ovaj autorski projekat Isidore Stanišić, koja potpisuje koncept, tekst, režiju i koreografiju, muziku je komponovao džez muzičar Vasil Hadžimanov. Ovo je prvi put da ja pravim muziku za neku plesnu predstavu i jako je bio izazov veliki zato što smo radili po sistemu da ja zapravo po nekim instrukcijama i željama Isidorinim komponujem muziku pa da oni prave koreografiju. Ja sam morao znači da uključim maštu na ono maksimum i da zamislim barem u nekim okvirima kako će to da izgleda. Iskombinovati te etno takozvane elemente koje se dodiruju sa Turskom i sa Albanijom i sa Balkanom, a ostati dosadan toj nekom modernom zvuku i opet biti svrsishodan za ovakvu plesnu predstavu nije uopšte bilo jednostavno, ali
opet s druge strane, nekako ta inspiracija mi je zapravo vrlo brzo došla i ja sam samo to izbacivao onako i slao Isidori, Isidora šta god je dobila rekla da je dobro. Ja sam prezadovoljen zato što je tako brzo to išlo. A onda smo to naravno raščistili i ona je poslagala to po redosledu kako njoj odgovara i ja sam video kako izgleda predstava i potpuno sam oduševljen. To je zaista ono, svetski nivo i koreografije i plesa i ideje i ovaj, odnosa muzike sa igrom i sa pokretom. U organizaciji fudbalskog kluba Fortuna uz podršku Mediteranskog sportskog centra Budva proteklog vikenda na terenima na Jazu održan je međunarodni fudbalski turnir prijateljstva koji je okupio 72 ekipe iz 7 država. Kako je istakao organizator 11. po redu međunarodnog fudbalskog turnira prijateljstva Vesko Radović, protekli vikend bio je rezervisan za jedno lijepo druženje mladih fudbalera kao i sticanje jednog više iskustva. Što se tiče turnira, ono što sam i pre naglasio bio, nije karaktera pobjedničkog, nego je više prijateljskog i druženja i svega i kupanja i da upoznaju ovaj naš grad, da kažem i moj grad Budva. I da upoznaju, evo čujte, vidite tamo ove bakljade, ovo je lepota ovoga druženja i svega toga, razumijete. I nadam se da će ova djeca, sad smo dobili informacije, već od roditelja, da će svake godine doći ovdje. Bilo je ovdje ovih 3 dana na ovim takmičenjima, to jest prijateljskom igranju, bilo je 72 ekipe, iz 7 država je bilo. Najveći uspjeh na ovom takmičenju ostvarile su ekipe iz Crne Gore, a članovi fudbalskog kluba Dadex iz Podgorice okitili su se sa čak 4 medalje. Osvojili smo 4 pehara. 4 pehara. Koje su to kategorije? 2014. četvrto mjesto, onda 2013. za prvo mjesto, oko 2012. isto prvo mjesto i 2011. prvo mjesto. Turnir je dosta bio dobar, dobro smo i rezultate napravili. I mislim da je sve po protokolu išlo dobro, nije bilo ni svađa, prevelikih. Podršku u organizaciji tradicionalnog turnira prijateljstva pružio je Mediteranski sportski centar Budva. Plivački klub Budva proteklog vikenda učestvovao je na međunarodnom takmičenju Trebješnica Kup 2023, održanom u Trebinju je konkurencija od 431 takmičara iz 28 klubova. Osvojili su 60 medalja i to 31 zlatnu, 14 srebrnih i 15 bronzanih. U ekipnom plasmanu plivači Budva osvojili su ubjedljivo prvo mjesto, a mladi Miloš Milenković proglašen je za najboljeg plivača na turniru. Nakon Bojane Gojković i Petra Mačića i Stefan Savković izgubio je prvu borbu na bokserskom turniru i time je crnogorska reprezentacija bez pobjede završila nastup na evropskim igrama. O postignutom na turniru govori selektor bokserske reprezentacije Crne Gore Nikola Ružić. Meni je cilj bio da ostvarimo na ovom turniru bar jednu licencu, međutim vidno su bokseri umorni, van toga pika forme su, vjerovatno je razlog tome nedostatak takmičenja u posljednjem periodu. Malo smo tu bili, da kažem, skrajnuti. Međutim, moramo ići dalje. Ja znam da svo troje boksera mogu mnogo više od ovoga što su ovdje pokazali. Čim se sad vratimo, napravit ćemo jednu detaljnu analizu svega, razmotrit ćemo kako, šta dalje, na čemu treba da radimo. Dosta sam toga vidio ovdje i posle kraće pauze odmah nastavljamo sa radom. Jer nema tu vremena za očajavanje i za bilo šta slično tome, jer samo uz jedan veliki rad možemo dostići sve svoje ciljeve. Kroz tu neku detaljnu analizu oni moraju da budu svjesni svih tih grešaka koje su ovdje bile vidne, mnogo su izgledali ispod svojih mogućnosti, ono mnogo su pokazali ispod svojih mogućnosti. Da li je u pitanju neki umor ili nešto drugo, opet ne mogu to sad odmah da kažem. Nakon svega toga kad budemo sagledali, moramo da napravimo pravilne korake, šta dalje. Uglavnom, imamo dovoljno vremena da ostvarimo te sve naše ciljeve, a ciljevi su eto
licenca za olimpijadu u Parizu. 13-godišnji takmičar iz teniskog kluba Maestral iz Budve, Vuk Krstajić i Nastasija Delić, osvojili su prvo i drugo mjesto na državnom prvenstvu Crne Gore u kategoriji do 16 godina koja je održana u Podgorici. Vuk Krstajić je bio bolji od Ivana Ranitovića, također člana budvanskog kluba, dok je Nastasija Delić izgubila u finalu od Maše Prijović. Nastasija je u meču doživjela povredu koljena te nije mogla prikazati svoju igru kako je željela, a sa njima je bio i trener Martin Krstajić. Sjutra sunčano do 34 stepena, opširnije o vremenu u nastavku. U utorak iznad većeg dijela Evrope biće sunčano. Pljuskovi sa grmljavinom očekuju se na zapadu i sjeverozapadu Evrope i ponegdje u Skandinaviji. Iznad većeg dijela Evrope temperature će se kretati od 22 do 32 stepena, a najtoplije biće na jugu Španije temperatura i preko 40 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u utorak sunčano i toplo. Na sjeverozapadu se očekuje na oblačenje sa pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna temperatura biće od 24 do 34 stepena. U Crnoj Gori u utorak sunčano i toplo, na jugu i veoma toplo. Duvaće umjeren do pojačan sjeveroistočni vjetar. Jutarnja temperatura od 8 do 16, na jugu do 22, maksimalna dnevna od 22 do 28, na primorju od 30 do 32, a u dolini Zete do 34 stepena. Vjetar sjeveroistočni na otvorenom i sjeverozapadni 6 do 16, ponegdje do 22 čvora, u drugom dijelu dana sjeverozapadni 12 do 22, a tokom noći sjeveroistočni 6 do 16 čvorova. More 2 do 3, tokom dana ponegdje na otvorenom 4, vidljivost 10 do 20 km. Ujutru na sjeveru ponegdje po kotlinama magla, vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera. Minimalna temperatura 8, najviša dnevna do 28 stepeni. U utorak u Budvi prije podne sunčano, popodne pretežno sunčano. Duvaće slab vjetar, minimalna temperatura 22, maksimalna dnevna 31 stepen. Pogledajmo kakvo nas vrijeme očekuje u Budvi u narednih 5 dana. Slijedi podsjećanje na teme polisa. Iz Državne izborne komisije saopštili da se nisu stekli zakonski uslovi za proglašenje konačnih rezultata parlamentarnih izbora održanih 11. juna, jer još traju rokovi za izjavljivanje prigovora DIK-u i žalbi Ustavnom sudu. Nedjelja otvorenih vrata, ljudi prije svega, stop stigmatizacije, ojačaj prevenciju, počela je u Budvanskom domu zdravlja do 30. juna svakodnevno od 7 do 21 sat. Sve osobe koje koriste psihoaktivne supstance, njihovi roditelji, staratelji, rodbine i prijatelji koji imaju sumnju i nedoumicu za svoje najbliže, moći će da dobiju adekvatnu pomoć i podršku od stručnih lica. Sve je spremno za sutrašnje premijerno izvođenje baletske predstave Skenderbeg na budvanskoj sceni između crkava u Starom gradu u završnici Jadranskog festivala igre, koprodukcijskog dijela turističke organizacije Budva i Bitev teatra, koja će svoj scenski život nastaviti širom regiona i Evrope. Vrijeme sutra pretežno sunčano, tokom poslije podneva slab do umjeren razvoj oblačnosti, vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera, na jugoistoku pojačan sjevernih smjerova, najviša dnevna temperatura vazduha 34 stepena. Bio ovo još jedan polis, hvala na pažnji i prijatno večer.